Protekle nedelje je održana sednica štaba za vanredne situacije opštine Bačka Topola. Na dnevnom redu je bilo 10 tačaka, a među najznačajnijima i najviše raspravljanima su se našle tačke koje se tiču vodosnabdevanja, aktivnosti u cilju sprečavanja poljskih i šumskih požara, kao i stanju protivgradne zaštite. Direktor javnog preduzeća Komgrad Zoltan Sombati je istakao da je potrošnja pijaće vode svake godine u ovom periodu u porastu, ali i dodao da ako ne dođe do nepredviđenih havarija, snabdevanje potrošača će biti redovno. U letnjem periodu potrošnja vode je 35 litara u sekundi, što je u granicama normale, pa se apeluje na građane da racionalno troše vodu za piće. Također je kao plan ovog komunalnog preduzeća naveo nabavku mobilne cisterne, koja bi u slučaju potrebe mogla da se izmesti na lokaciju gde nestane vode, odnosno nastane neki problem. Sednici je prisustvovao i predstavnik preduzeća DTD za Severnobački okrug Aleksandar Kiš, koji je govorio više o navodnjavanju iz akumulacija na području opštine i konstatovao da je situacija stabilna. Zadržan je potrebni nivo voda, trenutno je oko 1 metar iznad uobičajenog, pa se navodnjavanje odvija bez problema. Ključna tema u toplim danima je i ponašanje u toku žetve. Naime, kako bi ovaj najvažniji posao u poljoprivredi protekao na uobičajen način, Vatrogasni savez opštine Bačka Topola svake godine obavi pregled poljoprivredne mehanizacije, pa je u ovogodišnjoj akciji pregledano oko 500 mašina. Podseća se i na zakonsku odredbu o zabrani paljenja vatre na otvorenom. U oči žetvenih radova evidentirane su 4 intervencije, podsjetio je komandir vatrogasne stanice Bojan Vrkić, dodavši da uprkos činjenici da ovaj odgovoran posao obavlja nedovoljan broj ljudi, njih 12, uz profesionalnu organizaciju u svakom trenutku spremni su da pomognu onima kojima je pomoć neophodna. Komandant štaba Gabor Kišlinder iznao je stanje protivgradne zaštite koja je na zavidnom nivou. U funkciji je 14 protivgradnih stanica od mogućih 15, a od početka sezone 15. aprila nije bilo dejstvovanja. Podsjetio je i da opština svake godine u budžetu nameni deo sredstava za nabavku raketa, a ove godine je kupljeno 50. Akcenat je stavljen i na preventivne aktivnosti koje treba da sprovedu institucije u cilju sprečavanja havarija koje bi uticali na svakodnevni život stanovnika opštine, ali i na njihovo neposredno učešće u takvim radnjama. Uručenjem sertifikata okončana je 23. juna u Bačkoj Topoli trodnevna obuka Fonda Evropski poslovi na temu mogućnosti finansiranja putem EU fondova. Praktična i primenjiva znanja koja vode ka izradi uspešnih predloga projekata steklo je više od 20 polaznika, a pozivi su bili upućeni javnim preduzećima, obrazovnim ustanovama i civilnim organizacijama. Organizator i domaćin seminara, član opštinskog veća za međunarodnu saradnju Jelena Kabić, naglasila je kvalitet obuke i veliko interesovanje. Fond Evropski poslovi autonomne pokrajine Vojvodine obuku realizuje u cilju podizanja institucionalnih kapaciteta autonomne pokrajine Vojvodine i svih subjekata zainteresovanih za konkurisanje za EU sredstva i uvod je u projektno razmišljanje, navela je uvodničar Jovana Kontić. U radu seminara u Bačkoj Topoli učestvovali su predstavnici obrazovnih institucija, javnih preduzeća, Doma zdravlja, Doma kulture, kao opštine i civilnog sektora. Predavači su pozvali učesnike da u svom radu iskoriste mogućnost konsultacija sa stručnim timom fonda kako bi efekti pronalaženja projektnih partnera i realizacija ideja bila što uspešnija. Putem konkursa Nacionalne službe za zapošljavanje Međuopštinsko udruženje obolelih od multipleks skleroze Mala Bačka uposlilo je 2 člana, gerontodomaćicu i fizioterapeuta, a nastavljen je i projekat fizikalne i radne terapije za koji je udruženje dobilo podršku resornog ministarstva. U ovoj godini, kako najavljuje predsjednik Paul Nješe, nastavit će se i saradnja sa mesnom zajednicom Pobeda, gde će se izgraditi još jedna rampa za osobe sa invaliditetom, ovoga puta kod mesne pošte. Udruženje koje radi 9 godina, ima 37 članova,
širi i broj društava sa kojima sarađuje u zemlji i van granica, pa je uz već postojeće ostvareni kontakt sa udruženjima u Hrvatskoj i novima u Srbiji. Njihovi predstavnici očekuju se, kaže Nješe, i na Danu tolerancije koje će 8. put za redom Mala Bačka organizovati početkom septembra. Kapije rekreacionog centra u Staroj Moravici su uveliko otvorene, a kupačima je na raspolaganju dečiji i bazen srednje veličine kao i novi wellness sadržaj, a otvoren je od 10 do 19 časova. Stanovnici Stare Moravice imaju pravo na popust, što znači da deca od 3 do 15 godina plaćaju 100 dinara, odrasli 150, porodična ulaznica 2 plus 1 je 300 dinara, porodična 2 plus 2 člana domaćinstva 400 i porodična za petočlanu porodicu košta 500 dinara. Dnevna ulaznica za decu od 3 do 15 godina i penzionere je 150 dinara, za odrasle 250, porodična karta za tročlanu porodicu iz opštine 450 dinara, porodična za četvoročlanu porodicu je 600, a za petočlanu 700 dinara. Iz opštinskog udruženja penzionera za četvrtak najavljuju jednodnevni izlet u Banju Junaković. Polazak je u 7 časova i 30 minuta ispred udruženja, a zainteresovani još uvijek mogu da se prijave na broj 715-676. Društvo za negovanje tradicija i rukotvorina Etno u Bajši od 3. do 8. jula organizuje tradicionalni kamp tkalja, vezilja i rukotvorina. Kamp će se održati u Etno kući u ulici Blatna 21. Za učešće se, kako stoji u obaveštenju, mogu javiti svi od 8 do 90 godina starosti, a bliže informacije mogu se dobiti na telefone 024-721-183 kao i na 064-342-9124 kao i na e-mail adresu etnobajsa@hotmail.com. Četvrti kamp spretnih ruku u organizaciji Doma kulture odvijaće se od 3. do 8. jula u Zavičajnoj kući. Očekuju se deca uzrasta od 5 do 11 godina. Aktivnosti će se odvijati od 16 do 18 časova, a posljednjeg dana kampa bit će održana izložba radova nastalih u vreme ove manifestacije. Prijave u Domu kulture ili na broj 713-515. Cena učešća je 900 dinara po osobi ili 1400 za dva deteta iz iste porodice. U cenu je uračunat materijal i užina kao i osveženje, a broj učesnika je ograničen. Iz Doma kulture za jul najavljuju brojne sadržaje na otvorenom, a jedna od njih će se odvijati pod nazivom Julske letnje večeri. U predivnom ambijentu umetničke kolonije na obali jezera 15. jula će biti održano jazz veče, a publici će se predstaviti jazz band iz Mađarske. Ulaz se ne naplaćuje, a događaj počinje u 19 časova. Na bazenu rekreacionog centra u Staroj Moravici i ove godine bit će organizovana škola plivanja. U saradnji sa mesnom zajednicom obuka će se održati za početnike, a planira se i rad na naprednom nivou. Sa polaznicima će raditi Nimrod Kiš. Detaljnije informacije mogu se dobiti kod Gizele Kiš-Meheskej putem telefona 063-871-1206. Kao gosta u našoj današnjoj emisiji pozdravljam gospodina Zdravka Savića, predsjednika fudbalskih sudija naše opštine. Prilika je da u razgovoru sa njim pozovemo mlade koji su zainteresovani da obuku dres fudbalskog sudije. To učine možda upravo sada. Gospodine Saviću, sa kakvom porukom se obraćamo mladim ljudima iz našeg okruženja? Poštovanje, gospođo Žana, zahvaljujem se kao i uvek vašoj dobroj volji da nam izađete u susret. To ću da iskoristim na maksimalan način da našu sudijsku organizaciju kao jedan otvoreni kolektiv, a političan po svom karakteru, otvoren za sve nacionalne, verske i svake druge opredeljene ljude i devojke, naravno, jedino nismo skloni da sarađujemo sa kriminalcima koji su spremni da unište i sebe i ostale. Prema tome, proglasio bih otvoren poziv mladim Bačke Topole i opštine, devojkama također, da ćemo početkom jeseni krenuti sa novim seminarom i edukacijom za nove fudbalske sudije koji će se održavati u prostorijama Fudbalskog saveza Bačke Topole. Dajem svoj broj 063-510-198 i službeni broj 024-715-352 na uslugu i na mogućnost da se svi koji budu
hteli ili osetili potrebu da se mogu u okviru naše organizacije razvijati, da se jave i da to iskoriste. Koju generacijsku populaciju očekujete? U svakom slučaju, sudije koje stiču pravo da sude zvanične utakmice sa 16 godina, znači praktično od 14. godine možemo primati kandidate i edukovati ih za budući rad. Kad kažemo 16, znači postoji više rangova i više stepena takmičenja koje mladi ljudi mogu da sude od petlića, pionira i tako dalje, gde su upravo te kategorije i starosne kao takve prihvatljive i mogu da se počnu tu edukovati i napredovati. To edukovati i napredovati mi smo već verifikovali kao sredina i vi kao savez uz naše, da kažem, ponose koji već sude na terenima širom sveta. Apsolutno, jedan od kako bih rekao, unikata, jedna od vrednosti koje naša organizacija posjeduje, to je da bukvalno mladi ljudi mogu biti u kontaktu sa jednim Novakom Simovićem koji sudi Superligu Srbije, sa jednom Jelenom Banjeglav koja je prvi međunarodni fudbalski sudija iz Vojvodine i sudija koji sudi Superligu za žene Fudbalskog saveza Srbije, sa Danilom Nikolićem, verovatno najvećim talentom srpskog suđenja u ovom momentu, sa Davidom Đumićem, bara za Danilom Nikolićem, izuzetan talent. Na kraju krajeva moja malenkost je imala priliku da u jednom momentu bude međunarodni fudbalski sudija koji je odsudio 486 utakmica na saveznom rangu i uopšte svim rangovima Jugoslavije i Srbije i 23 utakmice napolje. Želimo da ovo bude motiv više za one koji su pred razmišljanjem šta činiti sa sobom i svojom karijerom, da prihvate vaš poziv i oprobaju se u budućem pozivu fudbalskog saveza. Bilo bi mi krajnje zadovoljstvo, hvala vam još jednom. Hvala vama. Prema izgledima za narednih 7 dana do kraja juna biće sunčano i nadprosečno toplo sa maksimalnom temperaturom u većini mesta od 33 do 37 stepeni. U četvrtak i petak ponegde i do 40 stepeni. Od subote malo hladnije, ali sa temperaturom u granicama proseka za početak jula uz lokalne pljuskove sa grmljavinom, naročito u nedelju.